Ukrajinske oružane snage su unapred pripremile napad na IL-76 sa ukrajinskim zarobljenicima. Protivvazdušni raketni sistem Patriot delovao je iz zasede, a sam napad na humanitarni avion pripremili su Britanci, tvrdi bivši oficir ruskih specijalnih snaga, pukovnik u penziji Anatolij Matvijčuk. Osim toga, vojni ekspert je sugerisao koji iz najvišeg rukovodstva Ukrajine bio ne samo svestan na nehumane operacije, već i učestvovao u njenoj pripremi. Sistem protivvazdušne odbrane Patriot je premešten u pozicioni rejon i pre poletanja IL-76 sa aerodroma i bio je u pasivnom režimu, čekajući komandu za otvaranje vatre. Nakon što se meta pojavila, NATO kompleks je na njoj radio iz zasede. Vojni stručnjak, bivši oficir specijalnih snaga Anatolij Matvijčuk, objasnio je zašto je ova verzija prilično verodostojna. Sama instalacija je bila bez sredstava za podršku, nije bilo radara i tehničkog izviđanja. Sve ovo sugeriše da je kompleks radio sa spoljnim izvorom ciljanja. Najverovatnije, američki izviđački avion je pratio let ruskog putničkog aviona i davao komandu za otvaranje vatre. Pošto NATO nikome ne dozvoljava da servisira Patriota, najverovatnije su službenici bili Anglosaksonci. I dalje sam sklon da mislim da su to bili Britanci, oni su naciljali metu i stisnuli dugme start, dobro znajući kakav je avion u vazduhu i koga prevozi, kaže on. Pored toga, prema rečima Matvijčuka, najviše rukovodstvo Ukrajine bilo svesno operacije. Koordinacija je vršena najverovatnije preko Gura i Budanova. Glavnokomandujući oružanih snaga Ukrajine Zalužni možda nije ni znao za ovu operaciju, pošto Budanov deluje autonomno pod okriljem Britanaca. Zelenski je najverovatnije znao, rekao je Matvijčuk. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.